Kako su objavili pojedini kosovski mediji, a preneli su i domaći mediji, u delu dokumenta od 56 strana američke odbrambene reforme, navedeno je da je novi ministar odbrane Sjedinjenih Američkih Država, James Mattis, napisao da Kosovo treba da formira svoju vojsku i da veruje da će Srbija priznati Kosovo pre nego što obe zemlje uđu u Evropsku uniju. Predsjednika pokreta Levica Srbije, Borka Stefanovića, pitali smo kako komentariše ovakve najave i šta bi formiranje vojske Kosova značilo u sadašnjoj situaciji. U svakom slučaju, bilo kakvo formiranje kosovske vojske, takozvane kosovske vojske, bi bilo doprinos ogromnoj destabilizaciji regiona i kršenjem svih međunarodnih normi, a s druge strane, tako nešto nije moguće sprovesti bez ustavnih promjena na samom Kosovu, što opet ostavlja neku slabu nadu da bi Srpska lista i, dakle, srpski poslanici, bez kojih tako nešto ne može da se izglasa, ostali dosledni i faktički blokirali tu odluku. Tačno je da je general Mattis tokom svog svedočenja pred Komitetom za oružane snage Senata u pisanom formi, jer to je normalna procedura u Američkom Senatu, na strani 27 u odgovoru na dva pitanja, jedno oko Kosova, drugo oko pregovora Beograda i Prištine, rekao, i to nedvosmisleno piše, ja sam taj dokument pronašao, da upravo to da treba američke trupe da se povuku srazmerno kreiranju kosovske vojske, to je prva stvar, a drugo, oko pregovora Beograda i Prištine, odgovorio i rekao je da ti pregovori treba da budu povezani sa uslovljavanjem priznavanja, kako je on rekao, kosovskog suvereniteta i teritorijalnog integriteta od strane Srbije. Naravno, sve vreme je tretirao Kosovo i Srbiju kao dve nezavisne države. To je, naravno, vrlo loše i to može biti loša naznaka budućih koraka američke administracije i predsjednika Trumpa. I naravno, moram da se upitam kako sada svi oni velike turbo kvazi patriote koji su slavili pobedu Donalda Trumpa, iako sam ja i naša stranka, mi smo bili protiv Hillary Clinton, mi smo navijali za Bernija Sandersa koji je, kao što znate, izgubio od nje u primarnim izborima, ali u svakom slučaju to je sada, dolazi jedan hladan tuš za ove koji su kačeli Trumpove bilborde i sve ostalo. Nadamo se, pošto Trump kao predsjednik Amerike može da utiče na njihovu spoljnu politiku na presudan način, da ipak neće budući koraci američke administracije ići u pravcu jačanja kosovske nezavisnosti ili, ako hoćete, kreiranja kosovske vojske, jer veliko je pitanje i to tokom ovih dana kad se podiže temperatura, kako Srbija i kako naša vlada da reaguje pred mogućim ugrožavanjem života i budućnosti i prava Srba na Kosovu i Metohiji. Novi američki ministar odbrane Mattis potvrdio je u Kongresu da dalji angažman Evropske unije na Kosovu treba ohrabriti, jer igra značajnu ulogu na Kosovu u posredovanju normalizacije odnosa Srbije i Kosova putem dijaloga Beograda i Prištine.